želim da kažem da je to 4. po redu međunarodni turnir u džiu-džici Aleksinac Open koji se nalazi na karti Evropske džiu-džice federacije, a to smo postigli na osnovu rezultata naše seniorske ekipe, naših pojedinačnih rezultata, naših takmičara, ne samo na nivou države, ne samo na Balkanu. Prošle godine došli do samog vrha na evropskom nivou, imamo prvake Evrope, imamo osvajače ekipne Jadranske lige, vice šampione od prošle godine, imamo bronzanu medalju na svetskom prvenstvu. To smo zaslužili našim radom, dobrim kolektivnim duhom. Mi sutra, pored naših državnih prvaka iz regiona i Evrope, možemo videti osvajača zlatne medalje u kategoriji juniora. To je Todor Sabev iz Bugarske, grad Ruse. I sutra ćemo imati svetsku i evropsku prvakinju iz Srbije, iz Temerina, Kristinu Ćimović. Sutra je prvo kolo Jadranske džiu-džica lige koje će se održati u Aleksincu. Ove godine je domaćin Srbija, a čast organizacije prvog kola pripala upravo našem klubu koji je jedan od najboljih klubova na teritoriji bivše SFRJ. Mi smo 2012. godine osvojili Jadransku džiu-džica ligu. Prošle godine smo bili vice šampioni, jedan put smo bili treći, jedan put smo bili predzadnji. Nekada davno. To nam je drago. Sutra Jadranska liga kreće u 16 časova u hali sportova. Naš klub ima 2 meča sutra u tom prvom kolu. Jedan meč je sa ekipom Srpska, to je ekipa sastavljena od takmičara iz Republike Srpske. Drugi meč koji ćemo imati je sa ekipom Makedonije, Baleks Štip. Opet jedna reprezentacija Makedonije protiv jednog Aleksinca, odnosno naših takmičara